Rekao Allah te bareke ve ta'ala u suri Ali Imran, ajete koje sam spomenuli prošlog ili petrošnog predavanja, kul in kuntum tuhibun Allahe fattabi'uni. Reci o Muhammede, reci ako Allaha volite, mene slijedite. Ako Allaha volite, mene slijedite. Yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah će vas voljeti i grijehe vam oprostit. Wallahu ghafurur rahim. Allah je onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Kul ati'u Allahe wa rasul. Reci, pokoravajte se Allahu i poslaniku. Fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. A ako se oni okrenu, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, pa Allah zaista ne voli nevjernike. Allah ne voli kafire. Pa Allah jasno poziva ljude da poziva poslanika sa selem da pozove ljude da se pokore Allahu i poslaniku i kaže mu, a ako se oni okrenu, Allah ne voli nevjernike. Dakle, nevjernik je, riječima Allaha te barek vetala, Allahovim govorom dokazano da je nevjernik onaj ko se ne pokore Allahu, subhanahu wa ta'ala i poslaniku sa selem i ko se okrene. Imam Taberi je stava da je najvjerovatnije da su oni kojima je ovo upućen, ovaj poziv ovdje, kršćani Neđerana. Zanimljivo, dakle, Imam Taberi misli da oni kojima se obratilo ovdje, koji su pozvani ovim riječima, kršćani Neđerana. Međutim, Ibn Kathir misli da je ajet općenit u značenju i rekao je, komentarišući ovaj ajet, kaže Ibn Kathir, ovaj ajet govori da svako ko tvrdi da voli Allaha, ali ne slijedi put Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, laže i čini lažnu tvrdnju, iznosi lažnu tvrdnju, sve dok ne slijedi put Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, i vjeru poslanika u svim njegovim riječima, svojim riječima, čovjek, da mora da slijedi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u svim svojim riječima, dijelima i okolnostima. Subhanallah, dakle ovdje završavam sa riječima Ibn Kathira, pa ja kažem, vidite ovdje, znači neko će se uhvatiti možda za komentar imama Taberija. Ako bi nekome pokušao dokazati riječima i pozivom Allaha Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, reci ljudima, ako Allaha volite, mene slijedite, do kraja ajeta reci, pokorajte se Allahu i njegovom poslaniku, ako se okrenu, Allah ne voli kafire. Neko nam može reći, znaš li da imam Taber rekao da su kršćani ti koji su pozvani, pa ako se okrenu, oni su kafiri, nismo mi, pa iako smo u nekim propisima na demokratiji i slično. Međutim, subhanallah, vidimo ovdje da iako se odnosi na kršćane, i neka se ovaj ajet odnosi na kršćane, vidimo da iako se odnosi na kršćane, ukor kršćanima nije uvijek samo zbog krsta koji nose i zbog božanstvenosti Isaa u koju vjeruju. Već vidimo da je ukor, nek bude da je kršćanima, evo, ukor njima bude i zbog okretanja od suda Allaha i poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Nama se, jel, voli predstaviti da je problem kod kršćana jedino to što nose krst oko vrata, što vjeruju u raspeće, što vjeruju u pričešće, što vjeruju u ispovijest, što vjeruju u praštane grijehe, indulgencije i gluposti. Međutim, vidimo da Allah kori njih, pa makar bilo za njih, da ih kori zato što ne dolaze knjizi i sunnetu. A kamoli ako je u pitanju ispravan komentar od strana Ibn Kathira koji kaže da je ajet općenit u značenju i da ajet govori da kogo tvrdi da voli Allaha. Stavite sliku Zukorlića, svih tih nekakih Ljajića, Uglanina, Erdogana, Sultana, ne do Allah. Allah da uputi ljude koji im tako nešto izgovaraju. Izetbegovića, oca i sina i svih njih sliku ispred sebe imajte i slušajmo riječi. Ovaj ajet govori da kogo tvrdi da voli Allah, ali ne slijedi put Muhammeda, laže i napravio je lažnu izjavu, lažnu tvrdnju, sve dok ne slijedi put Muhammeda i din poslanika, dok ne slijedi to u svim svojim riječima, djelima i okolnostima. Ne kaže, ako može, a ako ne može, onda može suditi, eto šta ćeš u momentima nužde, on može suditi po ne znam čemu. Već u svim svojim okolnostima, svim riječima, svim djelima. Kraj. A onda Ibn Kathir dodao, rekao, komentarišući sljedeći ajet, kul eti Allahu wa rasul, reći pokorite se Allahu njemu poslaniku, ali ako se okrenu, kaže Ibn Kathir, to jest, fa in tawallu, ako se okrenu, to jest, ako odu protiv njegove naredbe, ako postupe protiv njegove naredbe, naredbe Allaha i poslanika. Ako to urade, ako se okrenu, jel, ako se okrenu, šta, leđa, Kur'anu, šta, ako se okrenu ramenom, tebi, meni, ne, nego ako se okrenu, odnosno, ako postupe, ako djeluju protiv njegove naredbe, naredbe Allaha i poslanika, fe inna Allaha la yuhibbul kafirin. Allah ne voli kafire. I kaže Ibn Kathir, kaže ovo ukazuje da je postupanje protiv njegovoga puta, djelovanje protiv njegovoga puta, puta poslanika sa selem, je kufr. I Allah ne voli nikoga koji je opisan ovakvim, čak i ako tvrdi da voli Allaha i misli da se približava njemu. Nastavljam. Osim ako slijedi ili sve dok ne slijedi poslanika, nepisanog vjerovjesnika, pečata svih poslanika, Allahovog vjerovjesnika, dvijema sortama, džinima i ljudima koji, dakle, onog koji, poslanika sa sredom koji da su vjerovjesnici, pa čak i poslanici,
uključujući ulul azmu mine rusul, uključujući onih najodabranije poslanike, četvorica, a on je peti, da su oni živi za vrijeme njegovog života, oni ne bi imali nikakvog drugog izbora nego da slijede njega i da se pokore svim njegovim propisima ili zakonima. Tefsir ibn Kathira, treći tom, 25. strana. Napominjem da Tefsir ibn Kathira koji mi imamo, alhamdulillah, na toj blagodati, da ipak muhtasar, odnosno skraćeno izdanje ili ti sažetak, Muhammed en Nasir ili Ibn Nasir al-Rifa'i je sažeo, a na arapskom jeziku postoje više verzija, odnosno muhtesara, ili ti komplet, jeli, neskraćeni, ne sažeti tefsir Ibn Kathira. Pa neke od citata koje mogu spomenuti da Ibn Kathir rekao, možda nećete naći u sažetku tog tefsira prevoda njega na bosanski jezik. Konkretno, davno sam primetio da onaj poznati i prelijepi govor od Ibn Kathira u komentaru ajeta fe hukm al jahilijeti yabghun, zar oni da traže sud džahilijeta, gdje govori o jasiku, o tatarima, kogod se okrene od Allahovog zakona i suda poslanika sa selem i da prednost drugome zakonu kao što je recimo sud jasika i slično, predivan onaj govor koji često nalazimo kroz knjige koje govore o tevhidu i o kufru današnjih zakonodavaca, ta isti lijepi govor nećemo naći u ovom sažetku prevedenom na bosanski jezik koji mi imamo. Dakle, jednostavno, možda nekom je bilo u interesu da taj tako važan, lijep, a važan govor, možda skrati da taj komentar baš tog ajeta malo osakati i da posle baš tu verziju, baš taj sažetak na naš jezik prevede. Dakle, ponovit ću još jedno vrlo važno, nakon što je pomenuo ajet, Allah te barek ta'ala reci, pokorajte se Allahu i poslaniku, ali ako se okrenu, Allah zaista ne voli nevjernike, kaže mu Kathir, ovo ukazuje da je postupanje protiv njegovog puta je kufr, Allah ne voli nikoga ko je opisan takvim kafirom, pa kaže, čak i ako tvrdi da voli Allaha i misli da se približava njemu. Kao da Ibn Kathir ciljao na neke svoje savremenike, kakve mi imamo danas, kao da ciljao na neke svoje savremenike, jer kad kaže, kogod postupi suprotno putu poslanika, to je kufr, i Allah ne voli kafire, kaže, čak i ako tvrdi, i ako takav tvrdi da voli Allaha, ima tu sliku Kuduza, Pezića i sličnih, a pogotovo Zukorlića i ovih njihovih erbaba. Iako tvrdi da voli Allaha i misli da mu se približava. Dakle, Ibn Kathir kaže, onaj ko postupi suprotno sudu poslanika, počinio je kufr, Allah ne voli kafire, makar takav tvrdio da voli Allaha i misli da mu se približava. Sve dok ne bude slijedio poslanika, nepismenog vjerovjesnika, pečata svih poslanika, Allahov vjerovjesnika, dvijema vrstama, džinnima i ljudima, kojega, dok slijedi poslanika, kojega da su vjerovjesnici, a čak i poslanici, uključujući Ulul Azm, najodobranije poslanike, da su živi bili za vrijeme njegovog života, ne bi imali drugog izbora nego da slijede njega i da se pokore njegovim propisima. Rekao Ibn Kathir, treći tom, 25. strana.